SBH Telekom je i ove godine ponosni partner Sarajevo Unlimiteda, jednog od najznačajnijih regionalnih foruma inovacija i tehnologija. Mi ćemo iskoristiti priliku da u okviru panel diskusije koja nosi naziv inovacije u privredi i poduzetništvu predstavimo sve aktivnosti BH Telekoma koje se odnose na inovacije. Naravno, predstavit ćemo našu BH Tech Lab platformu, javni poziv koji smo objavili i platformu koju gradimo već 3 godine i usmjerenu ka inovacijama, startupima u Bosni i Hercegovini kao i univerzitetima u cilju da planirani 15 miliona konvertibilnih maraka usmjerimo u finansiranje inovativnih poslovnih ideja i rješenja. Naravno, iskoristit ćemo priliku da predstavimo i ostale platforme BH Telekom u smislu razvoja tehnologija i da predstavimo servise koje planiramo implementirati u narednom periodu.